Dobroveče u centralnoj informativnoj emisiji televizije OBN. Ja sam Adrijana Kurtiša. Vijesti dana. Odluka vlade Federacije Bosne i Hercegovine, prijedlog novog kolektivnog ugovora ide na sud. Predstavnici udruženja poslodavaca i sindikalci kažu da je odluka vlade nezakonita. Tragedija u Zagrebu, muškarac ubio suprugu i dijete, a potom počinio samoubistvo. Sebija Izetbegović, definitivno direktorica kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu, imenovanje potvrdio ministar Mandić. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine ovlastila je ministra za rad i socijalnu politiku Veska Drljaču da Ustavnom sudu Federacije Bosne i Hercegovine podnese zahtjev za ocjenu ustavnosti prijedloga kolektivnog ugovora kojeg su dogovorili poslodavci i sindikati. Potvrdio je ovo danas federalni premijer Fadil Novalić. Predlog općeg kolektivnog ugovora koji su usaglasili predstavnici Saveza samostalnog sindikata Bosne i Hercegovine i Udruženja poslodavaca Federacije za vladu Federacije je neprihvatljiv. Federalni premijer Fadil Novalić tvrdi da je takav predlog protivan Ustavu Federacije, Zakonu o radu te reformskoj agende. Predloženi općeg kolektivni ugovor u ovom formatu i sa ovim sadržajem je štetan i rezultiraće negativnim posljedicama po makroekonomska kretanja u Federaciji Bosne i Hercegovine, a u određenim članovima direktno zadire u izvorne nadležnosti Federacije Bosne i Hercegovine. Mi bismo bili jedina država gdje minimalnu platu određuje dva udruženja građana, a to je izrazita ovlast Federacije Bosne i Hercegovine. Vlada Federacije predlog općeg kolektivnog ugovora šalje na Ustavni sud Federacije, kaže Novalić. Na današnjoj sjednici donijeli smo odluku da do premijer Federacije Bosne i Hercegovine u skladu sa svojim nadležnostima prijedlog ovog dokumenta uputi Ustavnom sudu Federacije na ocjenu ustavnosti, kako se mi ne bismo nadgovarali ko je u pravu. Naše mišljenje je ovako, socijalno-ekonomski partneri imaju drugo, Ustavni sud je nadležan da arbitrira je li ovo, znači u skladu sa Ustavom Federacije Bosne i Hercegovine. Vlada Federacije smatra da je predloženi ugovor opasan po stabilnost budžeta. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine nema luksuza da dozvoli nastavak urušavanja budžeta svih nivoa vlasti u Federaciji Bosne i Hercegovine, te će iskoristiti sve instrumente da zaštiti budžete koji omogućavaju isplatu invalidnina, penzija, poticaja, te da nastavi raditi sa provođenjem reformi koje vode ubrzanom ekonomskom rastu koji nam jedini rješava sve probleme. Novalić je danas rekao i da je vlada donijela rješenje kojim ukida reprezentativnost Udruženja poslodavaca Federacije, što znači da ovo udruženje više ne može pregovarati o općem kolektivnom ugovoru. Na odluku vlade Federacije o ukidanju reprezentativnosti Udruženja poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine te na optužbe u vezi sa novim kolektivnim ugovorom reagovali su predstavnici ovog udruženja, ali i Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine. Predstavnici Udruženja poslodavaca Federacije smatraju da je odluka vlade Federacije nelegalna. Vlada Federacije ne samo da nema obavezu, nego ne smije da se miješa u ove stvari, pa smo se vi potrudili i dali vam tumačenje Međunarodne organizacije rada koja to izričito kaže. Vlada je prema konvencijama dužna da pospješuje socijalni dijalog i pomaže ga. Smije se umiješati tek ukoliko oba dva socijalna partnera zajednički zatraže da se oni umiješaju ukoliko ima određeni problem. Odluku vlade ne prihvataju ni predstavnici Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine. Što se tiče ovog drugog njegovog poteza što je napravio vezano za ustavnost, to je nama i smiješno i ne znam više što bi rekli, jer se radi o aktu, on je uputio prema Ustavnom sudu akt koji nije potpisan. On štiti, kaže, državu štiti zato što je kolektivni ugovor protuzakonit, što je van pameti. Kolektivni ugovor je čak u svojoj preambuli se pozvao na tri odredbe zakona o radu i kompletan je u skladu sa zakonom o radu. Dok federalni premijer kaže da je za vladu Federacije neprihvatljivo povećanje minimalne plaće sa sadašnjih 380 maraka na 420, iz Udruženja poslodavaca navode da je to jedino logično rješenje. Mi ne želimo podržavati razvoj pod navodnicima kompanija ili poslodavaca koji ne mogu isplatiti 280 maraka. Onaj ko nije u mogućnosti da isplati 280 maraka treba zatvoriti firmu. Ako neće on, treba mu država zatvoriti firmu. Poslodavci su najavili da će zbog odluke o ukidanju reprezentativnosti pokrenuti pravni postupak i dokazati da imaju reprezentativnost.
U nastavku ćemo do regije. 50-godišnji muškarac jutros je u Zagrebu ubio suprugu i kćerku, a potom izvršio samoubistvo skočivši sa zgrade. Kako je saopćila zagrebačka policija, 50-godišnji ŽK skočio jutros sa zgrade u zagrebačkom naselju u Španskoj i umro od povrede na putu do bolnice. U njegovom stanu pronađeni su mrtvi 31-godišnja žena i 4-godišnje dijete. Jutros oko 7 sati i 30 minuta u ulici Milana Rešetara 50-godišnjak je počinio samoubojstvo skakanjem s visine. U stanu u kojem je živio pronađene su još dvije mrtve osobe, žena i dijete i ozlijeđena ženska osoba koja je prevezena u bolnicu Sveti Duh. Načelnik generalštaba Hrvatske vojske Drago Lovrić potvrdio je da je riječ o aktivnom vojnom licu. Prema pisanju medija, ŽK je od ranije poznat po porodičnom nasilju, a navodno je poslije ubistva pokušao i da zapali stan. Komšije kažu da se čovjek koji je skočio sa ove zgrade zove Željko i da je bolovao od PTSP-a. Iz zagrebačke policijske uprave kažu da je istraga u toku i da će nakon toga moći da daju više informacija. A Željko Komšić, predsjednik DF-a, održao je preskonferenciju na kojoj je između ostalo govorio o trenutnoj političkoj situaciji u zemlji te obilježavanju 9. januara Dana Republike Srpske. Lider DF-a upozorio je danas na sve težu političku situaciju u Bosni i Hercegovini. Politička situacija u zemlji je najlošija od završetka rata 1995. A protagonisti političkog haosa ponašaju se kao da ništa ne vide. I što je najopasnije, i dalje generiraju opcije podjele i disolucije Bosne i Hercegovine. Komšić je podsjetio kako se već duže vrijeme ne poštuju sudske presude i odluke, a posebno odluke Ustavnog suda kada je u pitanju Dan Republike Srpske. Sutra u Banja Luci imamo najavljeno javno ponižavanje i smijavanje odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, koje će demonstrirati političari iz Republike Srpske. Svaki komentar ovog poteza je suvišan, a mislim da je pametno omišare dosta. Novinare je zanimalo i Komšićevo mišljenje u spajanju opće bolnice primarius dr. Abdullah Nakaš sa kliničkim centrom u Sarajevu. Da bi se donijela takva vrsta odluke, svi moraju da daju na neki način svoju saglasnost. Koliko ja znam kako stvari stoje po meni, velika je šteta. Pa ako hoćete, i jedna vrsta istorijske nepravde koja se čini ovom gradu i građanima ovog grada, ukinuti bolnicu Abdullah Nakaš. Zgrada je pravljena namjenski za bolnicu. Sve u njoj je urađeno tako da je to bolnička ustanova. Druga stvar, formalno pravno, ta bolnica, imovina, dakle, zemlja, zgrada, predstavlja imovinu koja je dobijena sukcesijom. Ona je bila vlasništvo nekada Saveznog sekretarijata za narodnu odbranu, SFRJ, i onda je pripala Bosni i Hercegovini. Promet takvom imovinom je zabranjen. Ovom prilikom Komšić je pozvao sve patriote da se priključe DF-u i da zajedničkim snagama i energijom rade za dobrobit Bosne i Hercegovine. A Upravni odbor javne ustanove Opća bolnica primarius dr. Abdullah Nakaš je na lični zahtjev razriješio dužnosti Sebiju Izetbegović sa mjesta direktorice ove zdravstvene ustanove. Kao što je poznato, ona je izabrana za direktoricu Univerzitetskog kliničkog centra Sarajevo. Nakon potpisivanja saglasnosti, Upravni odbor je na 5. redovnoj sjednici konstatovao da su ispunjeni svi zakonski uslovi te donio odluku o imenovanju profesorice doktorice Sebije Izetbegović za generalno direktora kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu u punom mandatu u trajanju od 4 godine, saopćeno iz pres službe. A u nastavku slijedi Vox Populi. Mimo, izvoli. Adriana, hvala lijepa. Dobro večer, poštovani gledalci Vox Populi u televiziji OBN. Reakcije tajfuna, zvanog novo imenovanje direktorice kliničkog centra u Sarajevu, odnosno pripajanje opšte bolnice Košavsko, izazvalo je masu reakcija živući u ovoj zemlji. A svi iole upućeni u život ovaj svakdašnji znali su da je to već davno gotova stvar. Prenosim vam, poštovani gledaoci, u cijelosti mail koji je stigao na adresu voxpopuli@obn.ba, a koji glasi: poštovani Mimo, nadam se da se ovako još može pozdravljati ovdje.
Ležim na postoperativnom samoporavku. Operaciju su mi radili dr. Hajdar Pašić, grupa anestezijologa, dr. Marina, dr. Vesna i drugi. Njegovali me na odjelu ortopedije, na noge postavili na odjelu fizijatrije, doktorica Sumeja, doktorica Jadranka, doktorica Svjetlana. Učili me ponovo hodati fizioterapeuti Sabina, Nada, Anisa i drugi medicinski tehničari i sestre. Brinuli se o meni kao o majci. Bazen, aparatura za fizikalnu, sala, sve za peticu. Od srca im hvala što ponovo živim. E to je bilo. Prije 3 godine smijela sam se imenu Sebi ja, koji si ti dao gospođi koja hoće da uništi sve to. Više mi nije do smijeha. Gospođa Sebi ja rekla, ne može više tako. Ukinuti takvu bolnicu, a ne samo takvu, nego i našu. Ona je naša. Može na um pasti samo razmaženom djetetu koje se brzo zasiti dobivenom igračkom i onda traži drugu. Gospođa Sebi ja je i dobila drugu igračku. Briga nju za osoblje, za pacijente. Bolnice nama pacijentima znače život. Gdje da odem na iduću kontrolu? Dijabetologu? Možda kod premijera kantona? Jer ona kaže da je ovo pravi potez ili možda u predsjedništvo. Praviti 2 nove zgrade u krugu Koševa, a renovirati renovirano u Krančevićevoj ulici u Sarajevu, pa ljudi moji, gdje mi to živimo? Trošiti novce gladnog naroda zarad nečije ambicije. A onda doći će 9. januar, pa će se polemisati što se ne poštuje Ustavni sud i pokušati odmaknuti malo od ove sramote. E pa federalne, kantonalne i ine vlasti, vi kršite sve zakone. Božje, ljudske, federalne i ostale. A od 9. januaru ćete pjeniti. A zašto? Dejton je dao Republiku Srpsku, neko to potpisao, pa kad oni slave, nekom nije volja. Običnom čovjeku to više i ne smeta. Mi imamo vama poštovanje, kompletno moj Benu još jedan put, a ovim što nam kroje, a mjeru ne uzimaju od oka. Neka, dragi Bog, bude milostiv i PS postscriptum. Narode, šta čekaš? Sutra ćeš reći da ti je neko drugi, a Bog me nije, nego si ti sam sebi kriv. Meša Selimović je rekao, boj se ovna, boj se, znate već čega. Pa dokad više? U potpisu ogorčena, ojađena, obespravljena, ponižena, kao na hiljade drugi kužatko Katica. Hvala gospođo Katice, hvala na ovom mailu. Hvala i vama poštovani gledaoci, vraćamo se Adriani i Oben Info. Mimo hvala, sirijska vlada na čelu sa Bašarom al-Asadom dopustila je dostavljanje humanitarne pomoći u Madaju, sirijski grad, udaljen samo 25 km od prijestolnice Damaska, u kojem ljudi umiru od gladi i hladnoće. UN je izjavio da priprema pošiljke humanitarne pomoći koja će narednih dana stići u Madaju i još u 2 grada u provinciji Idlib, koje su također pod opsadom Asadovog režima. Abu Abdul Rahman rekao je za Al Jazeera da nije ništa jeo 4 dana. Kazao je kako se on i njegova porodica uopće ne miču iz svoje kuće u Madaji kako bi sačuvali ovo malo energije što im je preostalo. Kaže da i u gradu nema više živih mačaka i pasa, a čak su pojeli i sve lišće koliko su svi izgladnjeli. Sirijski crveni krst saopćio je kako u tom gradu najmanje 23 ljudi, među kojima su i djeca, umrlo od gladi. Glasnogovornik crvenog krsta u Damasku rekao je da ljudi u Madaji jedu travu kako bi preživjeli. Ljudi umiru od gladi, a uz to je još jako hladno, a nemaju ni struje ni goriva, nemaju se kako ugrijati. Dr. Khaled Mohamed rekao je za njemačku novinsku agenciju DPA da djeci ne mogu omogućiti mlijeko. Danas je preminuo 10-godišnji dječak i to od gladi. Obližnji grad Zabadani je također pod opsadom. UN-ov posrednik za Siriju namjerava sazvati mirovne pregovore u Ženevi za 25. januar i tako pokušati da se okonča gotovo 5 godina sukoba u kojima je više od 250.000 ljudi umrlo. I za kraj ćemo vremenu. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno vrijeme. U Hercegovini i zapadnim područjima Bosne povremeno slaba kiša. Vjetar slab do umjerene jačine južnog smjera. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 4 i 9, na jugu zemlje od 9 do 14 stepeni. Toliko u centralnoj informativnoj emisiji. U nastavku slijedi sport. Hvala za pažnju i doviđenja.